da saći na njih vodi. Sad, daj te budale. Ovo na Facebook. Njiva! Oh! Oh! Njiva! Na njivu! Ovo moraš na Facebook. Na njivu, grujo! Smo put, biber, jebo te sunce. Mi prije kad je tam ja dvog izišli ovdje? Vi ovdje je. A sad? Gdje je sad problema? Gdje je sad problema?